Želeo sam da se sa saradnicima upoznam, pre svega šta je urađeno na aerodromu u posljednje vreme, šta je ono što je prioritet, šta može grad, šta može samostalno aerodrom, a na osnovu toga ćemo doneti zaključke šta je ono što aerodrom Nikola Tesla u narednom periodu, konkretno, vrlo konkretno može da pomogne. Kad kažem konkretno, zgrade koje vidite iza nas je donacija 400.000 eura aerodroma Nikola Tesla u ime države Srbije, koja je realizovana pre 2 godine, znači bili smo vrlo konkretni i danas sam došao vrlo konkretno da pričamo. Nastavak ovog razgovora će biti najviše za 10 dana u Beogradu, gde ćemo pozvati i naše kolege iz DCV-a, Direktorata civilnog vazduhoplovstva i kontrole leta, odnosno SMATSE, da vidimo ono što ne može, tako da kažem, da se pokrije sa strane grada, Užica ili samog aerodroma Ponikve, da pokušamo u narednom periodu biti vrlo konkretni i da mi kao aerodrom Nikola Tesla nakon 4 rekordne poslovne godine i u financijskom smislu pomognemo. Ono što je još konkretnije, to je najbolji inženjeri sa aerodroma Nikola Tesla u sferi razvoja, u sferi investicija, tehnike i bezbednosti će biti na raspolaganju. Napravit ćemo jedan stručni tim koji će dati pravac, što kaže gradonačelnik, u kom smeru će ići aerodrom Ponikve, i to je ono što je bitno, to je taj održivi razvoj.